Poštovani gledalci, počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi su rasvetlili tešku krađu izvršenu u novogodišnjoj noći i pronašli 31-godišnjeg ST i 29-godišnjeg VJ, koji se terete da su iz privatne kuće u Belegišu ukrali laptop, sat i zlatni nakit. Kod jednog od osumnjičenih pronađen je deo ukradenih predmeta i vraćen vlasniku. Po nalogu nadležnog tužioca, osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti dovedeni na saslušanje u osnovno javno tužilaštvo u Staroj Pazovi. Prvi osnovni sud u Beogradu osudio je na po 2 godine zatvora 2 doktorke kliničkog centra u Beogradu zbog nesavesnog i neadekvatnog lečenja Ljiljane Arambašić, koja je 2002. godine preminula od posledica upale slepog creva. Ostalih 3 lekara oslobođeno je optužbi. Osuđeni specijalistima ginekologije Veri Milenković i Gordani Miletić, pored zatvorske kazne, izrečena je i zabrana obavljanja delatnosti od 2 godine. Uprava za kapitalna ulaganja Autonomne pokrajine Vojvodine objavila je danas 7 javnih konkursa za finansiranje i sufinansiranje projekata na teritoriji Autonomne pokrajine Vojvodine u oblasti saobraćajne infrastrukture, vodosnabdevanja i zaštite voda, lokalnog i regionalnog ekonomskog razvoja, predškolskog i osnovnog obrazovanja, zdravstvene zaštite, sporta i kulture, za koje je obezbeđeno ukupno 1 milijarda 420 miliona dinara. Kako se navodi u saopštenju pokrajinske vlade, za podršku lokalnim samoupravama na teritoriji Autonomne pokrajine Vojvodine u realizaciji projekata koji doprinose razvoju i unapređenju saobraćajne infrastrukture, obezbeđeno je 350 miliona dinara. U Sremskom okrugu registrovano je 22.379 nezaposlenih lica. U odnosu na novembar 2015. godine beleži se blagi pad nezaposlenih za 8,93%. U gotovo svim opštinama Sremskog okruga smanjen je broj nezaposlenih lica. Proveravali smo kakva je situacija u opštini Stara Pazova. Prema poslednjim podacima Sremsko-Mitrovačke filijale Nacionalne službe za zapošljavanje, ukupan broj nezaposlenih lica na teritoriji opštine Stara Pazova je 2.729 lica, što je u odnosu na prethodnu godinu manje za 14%. Opština Stara Pazova preuzela je deo odgovornosti za kreiranje aktivne politike zapošljavanja na svojoj teritoriji, uvećavajući ciljeve utvrđene nacionalnom strategijom zapošljavanja za period od 2011. do 2020. godine, nacionalnim akcionim planom zapošljavanja za 2017. godinu i lokalne specifičnosti. Planom novousvojenog nacionalnog plana za zapošljavanje u ovoj godini planirano je angažovanje 12 pripravnika, 13 lica koja će biti angažovani na javnim radovima i 20 lica koja će biti angažovana u javnom sektoru i u jedinici lokalne samouprave na stručnoj praksi. Realizaciju mera predviđenih lab zapošljavanja u 2017. godini sprovodiće opštinska uprava opštine Stara Pazova i lokalni savet za zapošljavanje sa filijalom Sremske Mitrovice Nacionalne službe za zapošljavanje i ostalim ustanovama, organizacijama i udruženjima iz oblasti zapošljavanja kao i socijalnim partnerima. Ansambl Tempera Baroka, koji čine Danilo Novaković, barokna violina, Lana Jelenković, čembalo, Ljubinko Lazić na kontrabasu i Luize Encijan, barokna harfa iz Berlina, predstavio se u subotu u holu pozorišta u Staroj Pazovi. Svakako da je najveća atrakcija bila gošća iz Nemačke, koja je svirala na baroknoj harfi, instrumentu koji je ovom prilikom bio prvi put u Srbiji. Pomenuta harfa je ručne izrade, rađena 3 godine na osnovu slike iz Versaja, koja visi iznad kreveta kralja Luja XIV. Na programu su bila dela Matej sa Palera, Bonelija, Frescobaldija, kompozitora druge polovine 17. veka, koja su odvela malobrojnu publiku u vreme nakićenih, ali finih i plemenitih tonova. Bio je to 3. u nizu planiranih koncerata klasične muzike. Sledeći će biti 25. februara, za kad je magistar Lazić najavio još jedan nesvakidašnji instrument, mandolinu. Vesti sporta. Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove u 12. kolu Superlige pobedile su Pančevu Dinamo sa 3-0 u setovima. Jedinstvo je prvo na tabeli sa 10 pobjeda i 2 poraza, imaju 31 bod. U 12. kolu Superlige odbojkaši Jedinstva pobedili su Staroj Pazovi Niš sa 3-0, 9. su na tabeli sa 2 pobjede, 9 poraza i imaju 9 bodova. U 11. kolu Prve lige odbojkašice Omladinca iz Novih Banovaca poražene su od Klek Srbija Šume u Kleku sa 3-0.
U 14. kolu Mocar Košarkaške lige Srbije košarkaši Dunava i Stari Banovaca poraženi su kao gosti od Vršca sa 103-93. Vršac je prvi na tabeli sa 26 bodova, dok je Dunav sedmi i ima 22 boda. Dunav će u narednom kolu u subotu igrati u Staroj Pazovi, a rival će im biti Tamiš iz Pančeva. Kako je ženski fudbal u svetu veoma zastupljen, na njegovoj popularizaciji se radi i kod nas, pa je tako u septembru prošle godine osnovan ženski fudbalski klub u Inđiji. U njemu, pored devojčica iz Inđije, Beške, Novih Karlovaca, Slankamena, treniraju i devojčice iz Staropazovačke opštine, među kojima je i 12-godišnja Ljiljana Kovačević iz Nove Pazove, učenica osnovne škole Ratko Nemanjić Sveti Sava. Ženski fudbalski klub Inđija je najmlađi klub na teritoriji Vojvodine. Broji blizu 30 mladih sportiskinja uzrasta od 11 do 15 godina i već učestvuje na takmičenjima u Razvojnoj ligi Vojvodine. U planu je osnivanje još jedne selekcije koja bi se takmičila u drugoj ligi Vojvodine, istakao je trener Bojan Hemund. Sutra će vreme biti maglovito, bez padavina, mirno, bez vetra. Minimalna temperatura -8, a najviša dnevna -2 stepena Celzijusa. Bile su ovo vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.